Ove godine grad Užice po prvi put bit će domaćin Horskog festivala pod nazivom Muzikom kroz generacije. Ova muzička manifestacija bit će otvorena u petak u velikoj sali gradske kuće. Tokom tri dana trajanja, odnosno 24., 25. i 27. marta, posetioce očekuje bogat program u kom će učešće uzeti brojni izvođači sa teritorije čitave Srbije, ali i učenici muzičke škole Vojislav Lale Stefanović iz Užica. U petak nastupaće kamerni ansambl Kanon iz Kragujevca, kog čine zapravo obrazovani muzički pedagozi, koji će nastupati u petak sa programom duhovne i svetovne muzike, također i trio koje čine tri profesorke iz muzičke škole, također sa tradicionalnim pesmama iz Srbije. Također u subotu čućete Akademski hor Kolegiju Muzikum sa programom savremenih kompozitora, kao i sa nekim tradicionalnim pesmama, i u ponedeljak srednja muzička škola ima nastup sa svetovnim i duhovnim programom. Pored muzičke škole, učešće u organizaciji Horskog festivala uzeo je i gradski kulturni centar, a sve u cilju priprema za sljedeću godinu, kada će grad Užice postati nacionalna prestonica kulture. Zbog toga njihov cilj bio je dovođenje izvođača koji će širokim opusom žanrova koje će izvesti opravdati slogan festivala Muzika kroz generacije i time animirati sve posetioce. Ono što je pored nastupa i Hora Kolegije Muzikum iz Beograda i muškog ansambla Kanon iz Kragujevca, u ovoj manifestaciji učestvuje i hor Srednje muzičke škole Vojislav Lale Stefanović, i sam ovaj, da kažemo, slogan, odnosno naziv manifestacije Muzike kroz generacije treba u stvari da simboliše i da promoviše druženje i razmjenu iskustava učenika i studenata koji se bave muzikom, dakle i na nivou srednje i osnovne, ali na nivou muzičkih fakulteta. Podršku u organizaciji pružio je i grad Užice, koji će finansirati ovu manifestaciju. Također, u cilju promocije kulturne tradicije, organizatori su težili ka tome da dovedu sada već proslavljene izvođače koje većina Užičana do sada nije imala priliku da čuje. Po prvi put u našem gradu će gostovati akademski hor Kolegiju Muzikum. To je jedini ženski akademski hor koji traje na ovim prostorima 52 godine, i hoću da kažem da je to hor koji je negde održao preko 3000 koncerata van Srbije, skoro u celom svetu, i na taj način prikazuje kulturu naše zemlje. U cilju razmene iskustava proba ansambla Kolegium Muzikum bit će otvorenog tipa za učenike muzičke škole, koji će ovom prilikom uspeti da se upoznaju sa njihovim načinima rada. Horski festival Muzikom kroz generacije bit će otvoren u petak u gradskoj kući sa početkom u 19 časova, a ulaz za sve posetioce je slobodan. Također, ono što bi posebno moglo obradovati Užičane jeste nastup Sare Matović u okviru koncerta hora Srednje muzičke škole.